Dobroveče, poštovani gledalci, u emisiji posvećenoj dešavanjima i aktuelnostima iz Bijeljine kratko izdvajamo one najznačajnije vesti koje su obilježile 28. april. U Bijeljini nema novozaraženih virusom korona, a u prethodna 24 časa iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske stiglo je 13 negativnih rezultata za uzorke koji su poslati iz bolnice Sveti Vračevi, saopšteno je na današnjem sastanku Gradskog štaba za vanredne situacije. Očekuju se rezultati za još 38 testova. Pojava koronavirusa izazvala i privrednu krizu zbog novonastale situacije. 100% ekonomske gubitke bilježe male zanatske radnje u kojima priliv novca zavisi od dnevnog prometa, poput frizerskih salona. Većina je u iznajmljenim prostorima s kreditnim zaduženjima i radnicima od čijih plata zavise i njihove porodice. Novu sezonu odbrane od grada spremno dočekuju strijelci protivgradne preventive u Semberi, gdje su raspoređene 24 protivgradne stanice s kojih se od grada brani najveće poljoprivredno područje Srpske. U Bijeljini nema novozaraženih virusom korona, a u prethodna 24 časa iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske stiglo je 13 negativnih rezultata za uzorke koji su poslati iz bolnice Sveti Vračevi, saopšteno je na današnjem sastanku Gradskog štaba za vanredne situacije. U bolnici Sveti Vračevi tokom dana očekuju se rezultati za još 38 testova. U bolničkom karantinu nema pacijenata, a u karantinu 1 u okviru COVID bolnice, objekat stare hirurgije, nalaze se 23 osobe. Zaražena medicinska sestra koja je smještena u karantinu u domu učenika osjeća se dobro i ne pokazuje simptome zaraze koji su uobičajeni za COVID-19. Pod stručnim nadzorom u samoizolaciji nalazi se 315 lica, 10 osoba smještene u izolaciju u kućni karantin, dok u bolničkom karantinu nema pacijenata. U karantinu u osnovnoj školi Vuk Karadžić smješteno je 41 lice, dok se u karantinu u Rači nalaze 4 osobe. Bolnica Sveti Vračevi do sada je u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske testirala uzorke uzete od 363 građanina za koje se sumnjalo da su zaraženi virusom korona, a Dom zdravlja Bijeljina poslao je 182 brisa. Granični prelaz Rača u protekla 24 časa prešao je 249 vozila, a Pavlovića most 51 vozilo. Sanitarni inspektori na graničnom prelazu Rača izdali su 10 rješenja o izolaciji. Pripadnici policijske uprave Bijeljina izdali su jedan prekršajni nalog za lice koje je prekršilo zabranu kretanja u vrijeme policijskog časa, za jedno lice starije od 65 godina koje je prekršilo zabranu kretanja, kao i za jedno lice koje nije poštovalo mjere samoizolacije. Komunalna policija kontrolisala je 39 lica u izolaciji i svi su bili na svojim adresama. Na današnjoj sjednici štaba zaključeno je da će kontrolni organi gradske uprave provjeravati sprovođenje mjera zaštite u objektima kojima je dozvoljen rad, kao i opštu primjenu zaštitne opreme na javnim površinama. Gradski zdravstveni inspektor nije izdavao nova rješenja o kućnoj izolaciji, a do sada ih je izdato ukupno 198. Preduzeće Komunalac opralo je i dezinfikovalo ulice Solunsku, Dimitrija Tucovića, Arsenija Čanojevića, Svetozara Markovića, Račansku, Beogradsku, Majevičku, Srpske dobrovoljačke garde, Jovana Dučića, Vojvode Stepe, braće Gavrić, kao i Trg generala Draže. Ekipe vodovoda i kanalizacije izvršili su dezinfekciju 45 stambenih objekata, dok je Eko zaštita dezinfikovala plato karantina u krugu osnovne škole Vuk Karadžić. Call centar prethodnog dana primio je 13 poziva, od kojih 2 zahtjeva za dostavu hrane ili lijekova. U Republici Srpskoj do sada je potvrđeno 708 slučajeva zaraze virusom korona, preminulo je 28 osoba, a 369 se oporavilo. Predstavnici gradske uprave podijelili su danas bijeljinskim domovima za stara lica dezinfekciona i zaštitna sredstva koja je ambasada SAD-a u BiH u saradnji sa nevladinom organizacijom Duh Amerike 21. aprila uputila Bijeljini. Pomoć u vidu dezinfekcionih sredstava za prostorije, dezinfekcijensa za ruke, pregača i zaštitnih maski uručena je štićenicima i zaposlenima u domovima Duga u Ljeljenči, Lenkom i Šović u Bijeljini, Starački raj u Dvorovima, Sveti Nikola u Gojsovcu i Slađur u Trnjacima. Pored domova za stara i neizbrinuta lica, zaštitne pregače, rukavice i sredstva za dezinfekciju ruku uručena su radnicima Narodne kuhinje, dok su zaposlenima u Narodnoj biblioteci Filip Višnić uz sanitarne proizvode uručeni i viziri. Javna ustanova Vode Srpske Bijeljina je tokom vanrednog stanja u Republici Srpskoj realizovala sve planirane radne aktivnosti u skladu sa planom rada za 2020. godinu,
uz poštovanje svih odluka vlade Republike Srpske o mjerama za sprečavanje širenja virusa korona. Direktor javne ustanove Vode Srpske Bijeljina Miroslav Milovanović kaže da je tokom vanredne situacije radni proces prilagođen preporukama za zaštitu zaposlenih i građana od širenja epidemije. Rad je organizovan u skladu sa odlukama vlade Srpske i takav režim rada biće zadržan do okončanja vanredne situacije. Ustanova je u ovom periodu realizovala sve planirane aktivnosti, kako u pogledu realizacije projekta zaštite od poplava i zaštite voda, tako i u pogledu rješavanja zahtjeva građana, kaže Milovanović. On dodaje da je cilj javne ustanove Vode Srpske Bijeljina, kako tokom vanrednog stanja, tako i u redovnim okolnostima, da rad svih svojih službi održi na najvišem mogućem nivou. Cilj nam je da svi sektori i službe u ustanovi maksimalno odgovorno, kvalitetno i brzo završavaju svoje radne zadatke u cilju realizacije projekata i rješavanja zahtjeva građana. Smatram da smo u proteklom periodu napravili značajan pomak u tome i istrajat ćemo tako i u budućnosti, kaže direktor javne ustanove Vode Srpske Bijeljina. Oko 2000 radnika u Republici Srpskoj ostalo je bez posla. Od polovine marta je u BiH intenzivirano sprovođenje vanrednih mjera za sprečavanje širenja zaraze koronavirusom. Najugroženija je uslužna djelatnost, a posebno su stradali ugostiteljstvo, trgovina, ali i prerađivačka djelatnost. Na udaru su se uglavnom našli radnici malih i srednjih preduzeća. Od uvođenja vanredne situacije zbog epidemije virusa korona 16. marta pa do danas, otkaze u Bijeljini dobilo 105 radnika, 32 u Loparama i 8 u Gljeviku. A riječ je onima koji ostvaruju pravo na novčanu naknadu preko Zavoda za zapošljavanje. Pandemija koronavirusa znatno se odrazila na privredu u Semberi. Od 1900 aktivnih preduzetnika zbog pandemije djelatnost je privremeno odjavilo njih oko 100. Najviše zanatlija, od oko 200 frizerskih i kozmetičkih radnji, koliko ih je registrovano u Bijeljini, skoro 70% bilo je prinuđeno da privremeno odjavi djelatnost, a radnike su poslali kućama. Osim malih zanatlija, u Bijeljini među odjavljenim djelatnostima prednjače ugostitelji, koji neće početi sa radom sigurno i do druge polovine maja. Imamo apsurdnu situaciju da Srbija, koja recimo ima daleko alarmantnije rezultate u oblasti i preminulih i zaraženih, naravno je veći broj stanovnika, podrazumijeva se, ali ipak, ako to sve posmatramo proporcionalno, dakle, alarmantnije rezultate od nas, evo, Srbija juče dozvolila rad frizerskih salona, kod nas, kažu, neće do 18. maja. To su zaista dileme i to je, moram vam reći, prema svemu onome, prema informacijama koje smo mi imali sa terena, razočaralo naše članstvo. Kad govorimo ne samo o frizerima, nego i o drugim djelatnostima, oni su očekivali da će to od 4. maja krenuti, da će te zabrane pasti, i moram priznati, kažem još jednom, i reći da su većina njih razočarane. Ugostitelji su inače, ja to želim i ovom prilikom reći, bili i ostali jedna od najugroženijih preduzetničkih djelatnosti. To su se nama, naši članovi, i prije pandemije žalili, i to je bila notorna činjenica, svi smo ostalom bili svedoci toga, dakle, jer u uslovima ekonomske krize kroz koju smo mi prolazili i prolazimo kao društvo, još ćemo očigledno, ljudi se najprije odriču tog nekog dijela, dakle, ugostiteljskih usluga, ajde da kažem opet po znacima navoda, luksuza, žargonski rečeno, gastronomskog uživanja i tako dalje. I sad kad im još dodatno nabacite ovakve zabrane i sve ovo što je na sceni, ugostiteljstvo će se zaista jako teško oporaviti od svega ovoga. Kako bi olakšali privrednicima, iz gradske uprave donijeli su odluku o oslobađanju plaćanja komunalne takse i još neke olakšice. U međuvremenu, oni koji završe na evidenciji Zavoda za zapošljavanje imaju pravo na naknadu. Novčane naknade su prema zakonu do 416 maraka na više, uslovljeno je brojem mjeseci provedenih u firmi ili visinom ličnog dohotka, i idu do 800 konvertibilnih maraka najviše. Do kraja prošlog mjeseca negdje oko 80 preduzetnika je
privremeno odjavilo svoju djelatnost, to su dobrim dijelom bili u većini ugostitelji i na svu sreću taj proces je zaustavljen, stao, ljudi vjerovatno očekuju i su motivisani najavom vlade da će za april isplatiti minimalac i pripadajući doprinose, dakle bruto platu za april za sve one kojima je bio zabranjen rad, ali koji nisu otpuštali radnike, to treba naglasiti. Kažem, vjerujem da je to jedan od razloga da je ovaj proces zaustavljen, naravno raduje da je zaustavljen i evo još uvijek stoji. Odlukom Republičkog štaba za vanredne situacije od jutro su popuštanjem mjera izazvanih virusom korona otvorene neke radnje širom Republike Srpske. Mnogi zanatliji radnici su nakon skoro dva mjeseca otvorili radnje i počeli sa radom. Iako su optimisti, privrednici i zanatlije ističu da i dalje neće moći bez pomoći nadležnih. Vlada Republike Srpske prihvatila je zahtjev Privredne komore Republike Srpske da se osim privrednih društava kojima je zbog odluka štaba za vanredne situacije zabranjen rad u martu ili aprilu, omogući isplata najniže plate sa doprinosima i svim drugim preduzećima koja su uslijed širenja virusa korona radili smanjenim intenzitetom. Kako je navedeno na sajtu Privredne komore, nadležna ministarstva su dužna da između ostalih utvrde i spisak pravnih lica i preduzetnika koji su u ovom periodu potpuno prestali sa radom u periodu koji je kraći od 1. do 30. aprila, navesti period prestanka, djelimično prestali sa radom, razgraničiti poslovne jedinice u okviru jednog privrednog društva, te navesti da li je prestao u cijelosti ili djelimično, navesti koja poslovna jedinica i sl. Ili navesti djelatnost koju ne obavlja, kojima je smanjen obim poslovanja sa procentom smanjenja u odnosu na isti period u 2019. godini, kao i pregled prihoda u prva četiri mjeseca 2020. Za sva pravna lica i preduzetnike potrebno je i navesti podatak o broju zaposlenih koji u aprilu nisu bili angažovani. Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske pripremilo je obrazac na osnovu kojeg će pravna lica i preduzetnici prijaviti u kom obimu su smanjene poslovne aktivnosti kako bi im za april bilo omogućeno korištenje sredstava predviđenih za ublažavanje ekonomskih posljedica krize shodno članu 13 i 14. Uredbe sa zakonskom snagom o poreskim mjerama za ublažavanje ekonomskih posljedica nastalih uslijed bolesti COVID-19. Privredna komora Republike Srpske poziva sva privredna društva kojima je bilo dozvoljen rad u aprilu, a koja su radila smanjenim kapacitetima, da ispune obrazac i dostave ga nadležnim ministarstvima. Udruženje veterana Garda Panteri iz Bijeljine obilježit će u subotu 2. maja 28 godina od osnivanja ove specijalne jedinice Vojske Republike Srpske, čijih je 105 boraca položilo život za odbranu Srpske. Obilježavanje dana formiranja specijalne brigade Vojske Republike Srpske predviđeno je u 11 časova kod centralnog spomenika oslobodiocima u gradu, gdje će vijence položiti saborci, članovi udruženja veterana Garda Panteri, porodice poginulih, a saglasnost za obilježavanje ovog datuma udruženje je dobilo od policijske uprave Bijeljina, s obzirom na to da je u vrijeme zabrane kretanja. Garda Panteri bila je angažovana na gotovo svim ratištima Srpske, a kao jedna od briljantnih ratnih akcija ove brigade je proboj ka Smolući i spasavanje 7000 Srba sa tog područja iz neprijateljskog obruča. Garda Panteri osnovana je 2. maja 1992. godine. Njen legendarni komandant bio je Branko Pantelić Panter, a kroz brigadu je tokom rata prošlo oko 2000 boraca. Sjećanje na herojski put ove specijalne jedinice čuva Udruženje Pantera veterana Garda Panteri u Bijeljini, čiji su članovi i djeca poginulih boraca. Semirje se u sezoni Oluja brani sa 24 protivgradne stanice koje su već opremljene sa po 6 raketa, a njihova popuna vrši se odmah po ispaljivanju raketa. Zbog pandemije koronavirusa godina je malo drugačije počela, ali suština je ostala ista. Strijelci su spremni da Semirje odbrane od nepogoda. Strijelci u Semberiji spremni su da odbrane poljoprivredne zemljišta od nepogoda, a stigao je i dovoljen broj raketa kao i sredstava veze, ističe Milisav Trifunović. Godina je počela malo drugačije nego ranije zbog pandemije virusa korona, pa su strijelcima zbog mjera ograničenog kretanja obezbeđene dozvole kako bi na zadatku bili kad god to bude potrebno. Trifunović navodi da se strijelcima godišnje isplaćuje oko 1600 maraka i da je za prošlu godinu sve isplaćeno. Sezona je počela 15. aprila i trajaće sve do 15. oktobra. Svu opremu potrebnu za rad protivgradne stanice
svi strijelci u Republici Srpskoj, pa tako i mi na području Semberije, smo na vrijeme dobili. Nove rakete su prisutne, sredstva veze su u funkciji, tako da u potpunoj spremnosti dočekujemo, odnosno dočekali smo ovu novu sezonu i spremno čekamo te protivgradne oblake ako ih bude u ovoj sezoni. Milisav ističe da je tekuća godina počela mirnije nego prethodna. Prošle godine u ovo vrijeme krajem aprila samo u jednom danu ispaljeno je 16 protivgradnih raketa zbog olujnog nevremena koje je zahvatilo Semberiju. Milisav, koji je već dugo vremena protivgradni strijelac, zaključuje da su u posljednjih godina oluje koje donose grad bile mnogo češća pojava. Prošle godine smo imali već 20, odnosno na današnji dan 27. aprila dejstva na području Semberije gdje smo ispalili 16 raketa u toku jednog dana. Ostalo je sve u redu, tako da naši poljoprivrednici nemaju, obećavamo ih da ćemo i ove godine raditi uspješno kao i ovih godina, a sve ostalo u nečijim drugim rukama, ne u našim. Za proteklih 12 godina na ovom poslu Milisav pamti samo jedan slučaj da je raketa umjesto u olujnim oblacima završila na krovu stare seoske pošte, ali srećom nije bilo povrijeđenih i pričinjena je manja materijalna šteta. Sezona odbrane od grada traje od 15. aprila do 15. oktobra. Vrijeme je da u servisnim informacijama saznamo koje ulice i naselje u Bijeljini sutra ostaju bez struje. U Republici Srpskoj u naredna 4 dana biće promjenljivo i nestabilno vrijeme sa najvišom temperaturom vazduha do 22 stepena Celzijusova. Tokom sutrašnjeg dana na istoku i jugoistoku biće pljuskova uz grmljavinu, na sjeveru kasnije popodne i prema večeri biće također pljuskova. Jutarnja temperatura vazduha od 10 do 15, na planinama od 6 stepeni, najviša dnevna od 17 do 22, na sjeveru koji stepen viša, na planinama od 12 stepeni Celzijusovih. I još jedan put kratko, podsjećamo se na najvažnije priče iz Bijeljine danas. U Bijeljini nema novozaraženih virusom korona, a u prethodna 24 časa iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske stiglo je 13 negativnih rezultata za uzorke koji su poslati iz bolnice Sveti Vračevi, saopšteno je na današnjem sastanku Gradskog štaba za vanredne situacije. Očekuju se rezultati za još 38 testova. Pojava koronavirusa izazvala i privrednu krizu zbog novonastale situacije. 100% ekonomske gubitke bilježe male zanatske radnje u kojima priliv novca zavisi od dnevnog prometa, poput frizerskih salona. Većina je u iznajmljenim prostorima s kreditnim zaduženjima i radnicima od čijih plata zavise i njihove porodice. Novu sezonu odbrane od grada spremno dočekuju strijelci protivgradne preventive u Semberi, gdje su raspoređene 24 protivgradne stanice s kojih se od grada brani najveće poljoprivredno područje Srpske. Grad Radio Televiziji Slobomir je završen. Vidimo se ponovo u 19:30. Hvala za pažnju. Prijetno večer.